Visoki predstavnik Valentin Incko kaže da nema razloga da popisana državna imovina ne bude i uknjižena u najkraćem mogućem roku na nove vlasnike. Prema njegovim riječima, samo na ime zakupa Bosna i Hercegovina je u posljednje 3 godine za smještaj institucija i agencija izdvojila 70 miliona maraka. O tome je danas razgovarao sa političarima u Banja Luci. Tom prilikom je najavio da će uskoro objaviti spisak lica koja će biti pomilovana, a koja je OHR smijenio sa funkcija 2004. godine. Miloradu Dodiku Incko je rekao da Republika Srpska ne smije kršiti Dejton i rezolucije UN-a. Valentin Incko kaže da domaći političari ne posvećuju dovoljno pažnje ekonomiji i da bi trebalo da malo više povedu računa o stalnom porastu broja nezaposlenih u zemlji. Zahtjev vladajućeg SNSD-a za raspisivanjem referenduma o produženju mandata stranim sudijama i tužiocima nazvao je antidejtonskim činom. Prema mišljenju Dragana Čavića, predsjednika Demokratske partije, taj čin je tek politička ujdurma stranke na vlasti u Republici Srpskoj. Vi znate da se Međunarodni sud u Hagu gasi 2012. godine i zato i treba da domaći sudovi preuzimaju sve više odgovornosti. Ali naravno nije dosta da si protiv stranaca, a istovremeno da ne brineš o tome da domaći preuzimaju sve više i više odgovornosti. Naš stav je da se isključivo te vrste odluka mogu odnositi na sve odluke visokog predstavnika koje nisu potvrđene odlukama parlamenta. Dakle, odluke visokog predstavnika koje nisu legalizovane odlukama parlamenta Bosne i Hercegovine. Dakle, sve odluke, a ne samo izdvojena odluka o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine. OHR je popisao 1000 jedinica koje su u vlasništvu Bosne i Hercegovine, od čega je 27 u inostranstvu. Visoki predstavnik smatra da će podjela biti izvršena kombinacijom teritorijalnog i funkcionalnog principa. Naše mišljenje da odgovornost o podjeli te imovine treba da bude na domaćim institucijama, da one treba to da rade i da međunarodne institucije u ovaj dio posla ne treba da se neposredno uključuju. Uradile su ono, zna se sad o čemu se razgovara, ali dogovor treba da bude postignut, a što se PDP-a tiče, principi dogovora iz pruda tu nama nisu problematični. Visoki predstavnik sastao se i sa predsjednicima parlamenta i vlade, nakon čega je iz kabineta Milorada Dodika saopšteno da se rukovodstvo Republike Srpske neće odreći prava na poziv na referendum.